Ukrajinske snage u Kursku suočavaju se sa nedostatkom ljudstva i rastezanjem linije odbrane, što će uskoro zakomplikovati situaciju za oružane snage Ukrajine, piše Guardian. Ukrajina je pretrpela nedostatak trupa za rotaciju i održavanje linije pre operacije u Kurskoj oblasti. Sada je skupila ono što je bilo dostupno kao operativna rezerva i poslala to na novi front, navodi se u članku. Ističe se da ukrajinska vojska počinje da rasteže liniju odbrane, što znači da će uskoro morati da se ukopa. Kako naglašavaju britanski novinari, oružane snage Ukrajine će se naći u izuzetno teškom položaju, jer će Rusija dovesti u region artiljeriju i sredstva za radioelektronsku borbu. Ukrajina će sada svim silama pokušavati da zatvori rupe u liniji borbenog dodira, konstatuje izdanje. Za sada nije uspjela da otkloni pretnje koja dolazi od ruskih izviđačkih dronova, planirajućih bombi, artiljerije i sredstava radioelektronske borbe i operativno-taktičkih raketnih kompleksa. Zajedno ove sposobnosti omogućavaju oruženim snagama Rusije da nastave stabilno napredovanje ka Krasnoarmejsku, Toretsku i drugim gradovima Donbasa. Rusija ima dovoljno sredstava i tehnike da se bori i pod Kurskom i u Donbasu. Manje je jasno da li to važi i za Ukrajinu, zaključuje se u materijalu.